Druga smena državnog finala sportskih igara mladih završena je prošlog vikenda u Brzeću na Kopaoniku. Takmičenje u malom fudbalu okupilo je oko 450 dečaka i devojčice, podeljenih u 24 muške i 12 ženskih ekipa. Da mali fudbal postaje sve atraktivniji sport za devojčice pokazalo i žensko finale Sim Coca-Cola kupa odigrano na nivou na kom bi pozavideli mnogi muški turniri. Nakon velike borbe devojčice iz Mačve i Šapca osvojile su bronzanu medalju, Kolubara iz Lazarevca srebrnu, dok su mlade fudbalerke Radničkog 1923 iz Kragujevca zasluženo osvojile zlatnu medalju i titulu pobednica ovogodišnjeg Coca-Cola kup turnira. Mi smo ekipa Radničkog iz Kragujevca, osvojili smo na ovogodišnjem državnom prvenstvu u Brzeću prvo mesto, bilo nam super smo se proveli, super smo se družili sa svima, cijela organizacija je bila odlična. Na finalnom Coca-Cola kupu za dečake učestvovalo je 24 ekipe, od koje su treće mesto zauzeli učenici osnovne škole 3. oktobar iz Bora, drugo plasiran je bio tim Silom skupljeni iz Novog Sada, dok su pobedu u finalu i prvo mesto izborili dečaci iz ekipe Evrovet iz Šapca. Rukovodstvo sportskih igara mladih Srbije odlučilo da dodeli wild card i put na veliko međunarodno finale i ekipi Silom skupljeni iz Novog Sada, koja je svojim gestom podsjećanja na iznenada preminulog nastavnika Mira Milanova, sa kojim su trebali da dođu na finale, dirnula sve učesnike turnire i dobila nagradu za fair play. Smo ekipa Evrovet iz Šapca i drago nam što smo osvojili i učestvovali na ovom turniru i drago nam što smo igrali protiv ekipe iz Novog Sada koje nas je dirila na njihova priča i učešće na ovom turniru i stvarno veliko poštovanje prema toj ekipi. Druženje je stvarno bilo fenomenalno, upoznali smo mnogo novih drugara s kojima smo se družili svakodnevno, razmijenili smo sa njima nova iskustva, družili smo se i bilo je fenomenalno. Boje jugozapadne Srbije na Coca-Cola kupu branili su dečaci i devojčice iz Priboja, Čajetine, Novog Pazara i iz Čačka. Došli smo ovdje na Kopaonik da se družimo, djeca su bila jako raspoložena, stekli su nova iskustva, nova prijateljstva. Nismo ušli u utakmicu kako je trebalo da uđemo, nadigrali smo i drugo poluvreme, međutim bilo je kasno. Čestitam Novom Pazaru na fer i korektnoj igri i na zasluženoj pobjedi. Ja sam Teodor Papić, igrali smo protiv ekipe iz Novog Pazara, izgubili smo 4-1, bila je dobra utakmica, jaka, teška. Ovdje nam je lepo, sve nam je lepo, hrana, sve živo. Među gostima i zvanicama koji su žrebali, dodeljivali medalje i družili se sa decom u karavanu prijateljstva i radosti, našli su se i saradnici Sim Srbije, Željko Tanasković, Tihomir Gudić, Lazar Rvović, Vladan Milić, Jelena Trninić, Nina Elezović i mnogi drugi ugledni sportski i društveni radnici Srbije.